Hristos se javi. Danas naša majka crkva proslavlja jedan od najvećih praznika u toku svog godišnjeg kruga bogosluženja. To je bogojavljenje. To je veličanstveni dan kada se na reci Jordanu javio Bog, u čije smo ime kršteni braćo i sestre. Jedan Bog, a u tri lica. Otac, Sin i Duh Sveti. Isus Hristos, koga smo pre nekoliko dana slavili da se rodio u pećini Vitlemskoj, kada je napunio 30 godina, otišao je iz Galileje na reku Jordan, gde je Jovan Krstitelj kao pustinjak i kao prorok, najveći na granici između Starog i Novog Zaveta, krštavao sve tadašnje ljude, moleći ih da se pokaju jer se približilo Carstvo Nebesko. To je onaj isti Jovan Krstitelj koga naša crkva naziva pretečom, jer se rodio 6 mjeseci pre Hrista. To je onaj isti Jovan Krstitelj koga su u Starom Zavetu najavljivali da propoveda i viče u pustinji: poravnite staze i pripremite put za dolazak Mesije i Spasitelja sveta. Eto, taj Jovan Krstitelj moli svoje sunarodnike da se pokaju i da postanu ljudi Božiji. I evo, u tom danu on, u toj velikoj masi ljudi koji dolaze pred njega u reku Jordan, jedini prepoznaje u licu Isusa Hrista jagnje Božije. Zaprepašćen, uplašen Jovan Krstitelj staje pred njim i izgovara te reči: gle jagnje Božije koje dolazi da uzme grehe sveta. Ovo je važna reč, braćo i sestre, i zato želim da je vašoj pažnji preporučim da danas i tokom čitave godine razmišljamo o toj reči Božijoj, reči svetog proroka Božijeg. Naime, kada je Bog stvorio ovaj svet, prvi čovjek Adam, kao prvo stvorenje Božije, porušio je tu ljubav koju je Bog pokazao u samom činu stvaranja i zaželeo je da sam postane Bog. To je koren svakog greha, braćo i sestre, i leži u gordosti.
leži u ratu protiv Boga. Da bi se taj koren greha iščupao i da bi se popravio, jedan od Svete Trojice, koji je po volji Božijoj, dolazi u svet i prima telo ljudsko. Možete li zamisliti veće poniženje, veće smirenje od toga da Bog postaje čovek? I to neobičan čovek, nego maltene kao jagnje Božije. A svako od vas je imao prilike da vidi jagnje, kako mirno ide na pašu i kako isto tako smireno ide i na zaklanje, glasa ne puštajući. Eto takvo jagnje Božije dolazi u svet da promeni tu zlu kob koja nas je zadesila u licu našeg praoca Adama. On je kroz greh uneo smrt, braćo i sestre, i zato je umro i Adam i Eva i svi nakon njih umiremo, zato što je ta klica smrti duboko usađena u tom prvorodnom grehu. Zato dolazi onaj koji je rešio da uništi tu klicu greha i smrti, Isus Hristos, i to dolazi u smirenju. On je stvorio sve što vidimo oko nas i kada čujete munje, Bog pozajmljuje glas munjama. Kada vidite lepotu u prirodi, On pozajmljuje tu lepotu, ali On nema potrebu da se sam hvali da je to njegovo. Nego On upravo dolazi takav da u toj masi ne bude primećen. Ali onaj koji je prorok Boži, On ga primećuje. I On vidi da nije dostojan odrešiti remenjen obući njegovo i čak se sa njim raspravlja, nije dobro da ja tebe krstim, nego ti mene treba da krstiš. On zna da je On taj koji će krštavati Duhom Svetim, a Jovan krštava vodom, jer je voda uvek materija koja nas čisti, pere. Ali Duh Sveti, braćo i sestre, to je treće lice Svete Trojice. I zato On dolazi da nam daruje i Duha Svetoga. Duh Sveti je, braćo i sestre, onaj koji nas danas ovde sabrao. Sa njegovom silom i energijom mi hvalimo Boga i kažemo mu: Gospode, hvala ti što smo dočekali još jednom bogojavljenje. Hvala ti što smo ustali jutros iz naših postelja, jer niko od nas ne zna da li će sutrašnji dan dočekati. To jedino zavisi od te sile i energije Božije. Tom energijom se rađamo, tom energijom živimo i zato nas Bog uči u sve dane našeg života da na pravi način shvatimo u čemu je smisao našeg života. Ovde vašoj ljubavi upućujem te reči. Nije smisao da budemo grešni i gordi, da mislimo da možemo išta u životu učiniti bez Boga. Smisao je, braćo i sestre, da idemo putem Hristovim, a to je put smirenja i poslušnosti. Nema većih vrlina na ovome svetu koje će nas primaći Bogu od poslušnosti i smirenja. Tako je i Hristos smirio sebe, dakle nije išao iza, nego je stao ispred svih nas da kaže kakav je put. U tom i takvom smirenju je propovedao javno 3 godine. Govorio reči kakve nikada sve do tada nije čuo. Zato vas molim, čitajte Evanđelje, Novi Zavet, svakodnevno i tamo ćete se učiti nauci Božijoj. Također je činio dela kakva sve do tada nikad nije video. U njegovom prisustvu su hromi prohodali, nemi progovorili, vaskrsavao je mrtve, sve iz ljubavi prema čoveku. Ali to da zapamtite, prave ljubavi nema ako nema žrtve. Dakle, On dolazi da se žrtvuje, da pokaže da je to pravi smisao života. Mi danas najčešće bežimo od te žrtve i onda žrtvujemo sve druge sebi i koristimo druge da bi nama bilo bolje. Ali to nije pravi put. Zato bar mi koji smo danas ovde u crkvi, da pokažemo da smo pravoslavni hrišćani. To ne znači da ćemo na taj način promeniti svet oko nas. Svet će i dalje biti taj svet koji u zlu leži, koji u grehu leži i koji sve čini da žrtvuje druge sebi. Ali mi ako hoćemo da budemo hrišćani, ako hoćemo da budemo Božiji, onda će nam Bog otvarati i um i srce da vidimo kolika se energija i sila u takvom životu krije, braće i sestre. Zato vas molim da ovaj dan bude blagosloven u našoj crkvi, u našem gradu, u našim životima. Duh Sveti će osveštati i vodu koju smo danas ovde predložili.
osveštaće i sve naše izvore, svu našu materiju, ako možemo verovati. A vera je, braćo i sestre, temelj svega onoga čemu se nadamo, potvrda stvari nevidljivih. Ove ikone koje vidite u crkvi, one su potvrda da su to neki ljudi koji su živjeli pre možda 15 vekova, 20 vekova, ali su i dalje živi ovde sa nama i živi sa Bogom. Ako i mi želimo da prevaziđemo smrt kao našeg najvećeg i posljednjeg neprijatelja, onda moramo biti Božiji. Onda moramo zagrliti Boga koji je jedini večan i besmrtan. Ako njega zagrlimo svojom slobodom i ljubavlju, on će nas primiti i budite sigurni, braćo i sestre, sa njim ćemo sva stradanja u ovome životu i svetu lakše podneti, ali ne samo što ćemo lakše podneti, nego to znači da kada izađemo iz ovoga sveta imamo čemu da se nadamo. Još jednom pozdravljam vas svojim radosnim pozdravom, Hristos se javi. Danas se osvećuje priroda voda i razvaja se Jordan i svoje tokove zaustavlja gledajući Gospoda koji se krstava. Slava Otcu i Sinu Svetome Duhu, ka glasu vapijućeg u pustinji, pripravite put Gospodnji, došao si Gospode, odličke sluge primiši, za krštenje moleći ne učiniš u zemlji. Klikuj i pevaj koji sediš u Sionu, jer je svetac Izraelje velik posred vas. Premudrost! Čitanje iz prve poslanice Korinćanima svetog apostola Pavla. Pazimo! Braćo, neću da ne znate da oci naši svi pod oblakom behu i svi kroz more prođoše i svi se u Mojsija krstiše u oblaku i moru. I svi isto jelo duhovno jedoše, i svi isto piće duhovno piše, jer pijako duhovne stene koja ih je sledila, a stena beše Hristos. Ti, i duhu svome, premudro smeno stojimo, čujmo sveto evanđelje. Mir svima i duhu tvome. Čitanje iz svetog evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospode, slava tebi. Pazimo, u vreme ono dođe Isus iz Nazareta Galilejskoga i krsti ga Jovanu Jordanu i odmah izlazeći iz vode vide nebesa gde se otvaraju i duh kao golub silazi na njega i glas dođe s neba. Ti si sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji. Slava tebi, Gospode, slava tebi. U miru, Gospodu, se pomolimo. Gospode, pomiluj. Zavi si mi ni spasenje duša naši, Gospodu, se pomolimo. Gospode, pomiluj. Zami se ja sveta, za nepokolebivo sveti Boži crkav, jesi dijenje svi, Gospodu, se pomolimo. Gospode, pomiluj. Za ovaj sveti hram i za neko i sa verom po Božnosti, strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Za preosveštenog episkopa našega Jovana, za časno prezbiterstvo, Hristu đakonstvo, za sav klir i veni narod, Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Za blagomenje, Hristu ljubivi rod naš i za sve pravoslavni hrišćane, da im Gospod Bog pomogne. I da odole svakom neprijatelju i protivniku, Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Za ovaj grad, za svaki grad, kraj, one koji sa verom boravi njima, Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Za blagorastrojenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Za one koji plove, za putnike, bolesnike, pađenike i sužnjih, za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Da se osveti vodova silom i dejstvom, silaskom svetoga duha, Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Da očisti lačko dejstvo nasuštastvene trojice, siđe na vodu ovu, Gospodu se
pomolimo. Gospode, pomiluj. Da se silom i dejstvom cijelaznom svetoga duha daruje vodi ovaj blagodat iskupljenje, blagoslovi Jordana. Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Da uskoro satremo satanu pod noge naši, da uništimo svaku zlu zamisao uperenu protiv nas. Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Da nas Gospod Bog izbavi od svakog napada i iskušenja protivnika i da nas učini dostojnim obećanih blaga. Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Da nas silaskom svetoga duha prosveti prosvećenjem razuma i pobožnosti. Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Da Gospod Bog ispoši blagoslov Jordanovi da osveti vodu ovu. Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Da nam voda ova bude na izbavljenje od greha, na isceljenje duše i tela, na osvećenje srca i uma i na svaku izvrsnu korist. Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Da nam voda ova bude voditelju život večni. Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Da voda ova uvek od nas, svaki nas, taj vidljivih i nevidljivih neprijatelja, Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Za one koji zahvataju i uzimaju vodu ovu radi osvećenja domova svojih, Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Da vam da bude na očišćenje duša i tela svima koji se nam zahvataju i piju, Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Da nas izbavi svake nevolje, gneva, opasnosti, nužde. Gospode, se pomolimo. Gospode, pomiluj. Spasi, spasi, pomiluj. Sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojoj. Gospode, pomiluj. Pomiluj se presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, mladičicu, našu Bogorodicu i prisutnu Djevu Mariju. Sa svima svetima, sami sebe, jedin druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Tebi, Gospode! Gospode Isuse Hriste, jedinorodni sine, ti koji si u naručju Otca, istiniti Bože, izvore života i besmrća, svetlost od svetlosti, došao si u svet da ga prosvetiš, ozari razum naš svetim duhom tvojim i primi nas koji ti prinosimo hvalu i blagodarnost za sva tvoja od pamtiveka divna, velika dela, i za Tvoje spasonosno promišljenje o nama, što si se Ti, care sviju, ovaplotio, obukao u naše nemoćno i bedno telo i izjednačio sa slugama, i još za to što si dopustio da Te ruka sluge krsti u Jordanu, da bi Ti, bezgrešni Gospode, osvetivši prirodu vode, proputio nam put za ponovno rođenje vodom i duhom i za povratak naš prvobitnoj slobodi. I mi, praznujući spomen ove božanske tajne, molimo se Tebi, čovekoljubivi Gospode, okropi nas, nedostojne sluge Tvoje, po božanskom obećanju Tvom vodom čistom, darom milosrđa Tvog, da bi moljenje nas, grešnik, nad ovom vodom bilo blagoprijatno Tvojoj blagosti i da se njome daruje blagoslov Tvoj i nama i svima vernim ljudima Tvojim u slavu svetog i obožavanog imena Tvog. Jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje sa bespočetnim Tvojim Ocem, presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Amin. Veliki si, Gospode, i čudesna su dela Tvoja, i nikakva reč nije u stanju dopeva čudesa Tvoja. Amin. Veliki si, Gospode, i čudesna su dela Tvoja, i nikakva reč nije u stanju dopeva čudesa Tvoja. Amin. Veliki si, Gospode, i čudesna su dela Tvoja, i nikakva reč nije u stanju da opeva čudesa Tvoja. Amin. Jer si Ti po volji svoje iz nebiće izveo biće sve i sva, i Ti svojom moći održavaš tvar i svojim promislom uređuješ svet. Ti si od četiri stihije sačinio tvar i sa četiri doba ukrasio godišnji krug. Od Tebe držću sve umne sile, Tebe peva sunce, Tebe slavi mesec, Tebi prisustuju zvezde, Tebe sluša svetlost, Tebe se straše bezdani, Tebi služe izvori. Ti si rasprosto nebo kao kožu, Ti si utvrdio zemlju na vodama, Ti si ogradio more peskom, Ti si razlio vazduh za disanje, Tebi anđelske sile službuju, Tebi se horovi arhanđela klanjaju. Mnogooki herovimi i šestokrili serafimi, stojeći oko Tebe i leteći oko Tebe, pokrivaju se strahom nepristupne slave Tvoje. Ti, Bog neopisani i bespočetni i neiskazani, dođe na zemlju uzevši obličje sluge, postavši čovek kao i drugi ljudi, jer zbog samilosti i milosrđa svog, Gospode, nisi mogao gledati kako đavo muči ljudski rod, nego si došao i spasio si nas. Ispovedamo blagodat, propovedamo samilost, ne tajimo dobročinstvo. Ti si oslobodio rod ljudski, Ti si rođenjem svojim osvetio devičansku utrobu. Sva tvar veliča Tebe što si se javio i sa ljudima poživeo,
Ti si Jordansku vodu osvetio, poslavši s neba svetog duha tvog i razmrskao glave zmija koje su se tamo gnezdile. Stoga ti sam, čovjekoljubivi care, dođi sa silaskom duha tvoga svetoga i osveti vodu ovu. Amin. Stoga ti sam, care, dođi sa silaskom duha tvoga svetoga i osveti vodu ovu. Amin. Stoga ti sam, čovjekoljubivi care, dođi sa silaskom duha tvoga svetoga i osveti vodu ovu. Amin. I daju blagodat iskupljenja, blagoslov Jordanov, učini je izvorom besplatnosti, darom osvećenja, razrešenjem grehova i celenjem neduga, progibijom demona, nepristupačnom protivničkim silama, ispunjenom anđelske moći, da bi svima koji od nje zahvataju i piju bila na očišćenje duša i tela, na iscelenje strasti, na osvećenje domova i na svaku blagovremenu korist. Jer si ti, Bog naš, koji si vodom i duhom obnovio oveštalu grehom prirodu našu, ti si, Bog naš, koji si vodom potopio greh u vreme Noja, ti si, Bog naš, koji si preko Mojsija morem oslobodio narod jevrejski od robovanja Faraonu, ti si, Bog naš, koji si rasekao kamen u pustinji, te poteče voda i nabujaše potoci, i ti napoji žedne ljude tvoje, ti si, Bog naš, koji si preko proroka Ilije vodom i ognjem odvratio Izrael od obmane valove, ti sami sada, Gospode, osveti ovu vodu, duhom tvojim svetim. Amin. Ti sami sada, Gospode, osveti vodu ovu duhom tvojim svetim. Amin. Ti sami sada, Gospode, osveti vodu ovu duhom tvojim svetim. Amin. I svima koji je dodiruju i koji piju od nje i koji se pomazuju njome, podari osvećenje, zdravlje, očišćenje i blagoslov. I spasi, Gospode, i pomiluj sve pravoslavne hrišćane i sačuvaj pod okriljem tvojim u miru. Pokori im svakog neprijatelja i protivnika, daruj im sve što služi njihovom spasenju i život večni, da bi iz stihije ljudi i anđeli, vidljiva i nevidljiva bića, slavili presveto ime Tvoje sa Ocem i Svetim Duhom, sada i u vekove vekova. Amin. Mir svima. I duhu Tvome. Glavi sve, Gospodu, priklonite. Tebi, Gospode. Prikloni, Gospode, uho Tvoje i usliši nas, Ti koji si izvolio da se krstiš u Jordanu i osvetiš vode. Blagoslovi sve nas koji priklanjem svojih vratova pokazujemo da smo sluge Tvoje i udostojno da se ispunimo Tvoga osvećenja pijenjem vode ove i da nam bude, Gospode, na zdravlje duše i tela, jer si Ti osvećenje naše i Tebi slavu i blagodarnost i poklonjenje uznosimo sa bespočetnim Tvojim ocem, presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Amin. Kada si sveti Gospode krštavao u Jordanu, pokazalo se poklonjenje Trojice, jer glas roditelja svedočaše za tebe, nazivaju si te ljubljenim sinom, a duhovi blagoslova potvrđivaše istinitost reči, Hriste Bože, koji si se javio i svetko svetio slava ti. Spasi Bože narod svoj i blagoslovi nasljeđe svoje. Amin. Spasi Bože gradova i sve one koji žive u njemu. Amin. Spasi Bože crkvu tvoju svetu i sačuvaj je u vekove vekova. Amin. Budem ja, Gospodje, blagoslove. Gospodine, kad dođe na vas, njegovom blagodaši čovekoljubljem, svakda, sada i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u vekove vekova. Amin. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Oče, blagoslovi. Vaskrsli iz mrtvih, Hristos, istiniti Bog naš, koji blagoizvolio se rijeci Jordanu, krsti rukom svetog Jovana, krstitelja, zaštitničkim molitvama, svetih slavnih svehvalnih apostola, svetog oca našeg, Vasilija velikog, episkopa Kesarije Kapadokijske, svetog apostola evanđeliste Marka, svetih srpskih prosvjetitelja i učitelja, Simira Mratočnog, svetlja Save, Arsenija Maksima, Vasilija Ostroškog i Petra Cetinskog, sti pravidni Bogotacu, Jakimijane i svih svetih, neka se smile nas i spasi nas kao blagi čovjekoljubiv. Amin.
Molitvama svetih otaca naših gospode, Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nam. Amin. Braći i sestre, Hristos se javi. Neka ovaj blagoslov Boži koji smo zajedno prizivali na ovu vodu čuva sve nas. Budite sigurni da je Gospod rekao istinu kada je poručio svima nama, tamo gde se skupi dvoje ili troje u ime moje, tu sam i ja. Zato snaga ove molitve čini da je Duh Sveti bio sa nama i da on na jedan nevidljiv način sišao na ovu vodu i učinio da od ove vode prolazne, promenljive, vode koja se brzo kvari, učini da ova voda postane netruležna, voda koja se neće kvariti, voda koja će darivati milost, život, mir, zdravlje i spasenje svima onima koji od nje budu okušali, koji budu pili. To, braćo i sestre, nije sila sveštenika, nije sila bosioka, nego to je, braćo i sestre, sila Božija. I to je ona snaga koju nam Bog daje kako bi imali više nade, više vere, više blagoslova Božijeg. Zato vas molim da u redu i sa mirom i smirenjem o kome sam i u crkvi govorio, pristupate ovoj svetoj vodi da je tako sipate. Ne morate sipati po litar, po dva, po pet. Molim vas, poslušajte me, znači nije problem, vode neće nestati čitav dan danas. Ako treba, mi ćemo i dosuti, jer kap ove vode osvećene osvetit će hiljade litara. Zato vas molim, dakle, da je dovoljno da naspete po jednu bočicu kući, dosipajte u tu vodu i imat ćete osvećenu vodicu. Ona služi ne samo danas, nego ona treba da služi tokom čitave godine. Ja sam kao sveštenik primetio da mi nemamo dovoljno znanja kako da se ponašamo sa ovom vodicom. Dakle, tu vodicu mi osvećujemo i za Vaskrs. I jedna i druga su osvećene vodice. Ja sam od nekih starih sveštenika čuo ovako jedno pravilo koje je lepo. Ujutru, pre nego da šta, bilo šta pojedete ili popijete, uzmite od te osvećene vode, prekrstite se da vam Bog podari dan sa blagoslovom Božijim, da vam podari mira, zdravlja i blagoslova Božijeg. I recimo, ako hoćete već neku razliku da napravite, ovu vodicu uzimajte kada je nedelja, kada je crveno slovo, a ovu našu vaskršnju vodicu koju svećujemo u domovima za vreme vaskršnjeg posta, nju uzimajte ostalim danima, ali stvorite naviku da koristite ovu vodu. Nije ona da se samo naspe i da stoji u kući. Ona će i kao svetinja čuvati dom, ali da je koristite i da je koristite sa strahom Božijim, verom i ljubavlju prema Bogu. Zato još jednom želim vam da vam ovaj dan bude srećan i blagosloven. Nakon uzimanja vodice, ja vas molim da vi koji možete, znači ićemo dole do donje crkve, u pola deset je dole predviđeno da iz donje crkve krenemo u Litiju tamo do plaže. Kao i ranijih godina, bit će plivanje za časni krst. Još jednom da vas pozdravim najradosnijim pozdravom ovim našim, Hristos se javi, braći i sestri. Ajde.